dnevniku radio televizije Novi Pazar u 10:30. Pogledajte. Građevinska sezona u punom jeku. Asfalt stigao i do mještana ulice Rajka Ackovića. U protekle 24 sata na bolničkom liječenju zadržano 16 pacijenata. Republički krizni štab predložio produžetak raspusta i online nastavu. U Novom Pazaru obilježen 25. novembar, Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Trener Novog Pazara 1928 Sead Moratović kaže da su mladi igrači tog fudbalskog zonaša potvrdili potencijal u jesenjoj polusezoni. Više o svemu u dnevniku u 10:30 i na našim digitalnim platformama.